Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Mandatar za sastav nove vlade Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da se ulaganjem u škole ulaže u budućnost i da će do kraja godine prosvetni radnici imati veća primanja. Vučić je na postavljanju kamena temeljca za izgradnju fiskulturne sale u osnovnoj školi Grabovac u istoimenom selu kod Obrenovca rekao da će građani Srbije živeti bolje, ali da samo zajedno rado mogu da ostvare rezultate jer ništa neće pasti s neba. Mandatar Aleksandar Vučić rekao je da nije siguran da će vlada biti formirana pre otvaranja poglavlja 19. jula, ali ćemo je, našalio se, svakako imati pre nego Britanija novog premijera. Žetva pšenice u Staropazovačkom ataru privodi se kraju. Kombajni i danju i noću rade kako bi sakupili ovogodišnji prvi rod sa njive. Prinosi su solidni, mada su pre nevremena koje je zahvatilo pojedine krajeve naše opštine izgledali i obećavali više. Mada kako je ko sejao, takve prinose i ima. Oni se kreću od 3 do 7 tona po hektaru. U privatnom preduzeću Poljo Agrar imali su 58 hektara pod pšenicom, očekivali su više. Što se tiče cene, od 17 dinara za kilogram za većinu poljoprivrednika i preduzeća je neisplativa. Kažu, sa tom cifrom neće ni uloženo pokriti, a kamoli zaraditi. Zato žito prodaje samo onaj ko mora, ostali daju na lager i čekaju povoljniju cenu. Za sada skladištari i mlinsko-pekarska preduzeća pšenicu otkupljuju pod prošlogodišnjim uslovima. Obaveštavaju se građani opštine Stara Pazova da će se tretman suzbijanja sa zemlje i iz vazduha odraslih formi komaraca izvršiti u vremenskom periodu od 8. do 10. jula na teritoriji opštine Stara Pazova i to u sledećim naseljenim mestima: Golubinci, Krnješevci, Vojka, Nova Pazova, Stara Pazova, Novi Banovci, Stari Banovci, Belegiš i Surduk, uključujući i priobalje Dunava. Upozoravaju se pčeleri da su preparati toksični za pčele, te da uklone košnice najmanje 5 km od navedenih mesta tretiranja. Dejstvo preparata traje 3 dana. Sutra, zbog planiranih radova u Staroj Pazovi od 8.30 do 14.30, bez napona će biti sledeće trafostanice: Srbokop, Vere Miščević, Saga, Lasta, Ineks, Dijana, Kamenjareva, Bela Harmonija, Ciglana. U slučaju loših vremenskih uslova, radovi će biti odloženi. Bez obzira na školski raspust, dežurni objekti preškolske ustanove Poletarac, Bubamara i Sunce u Novoj i Staroj Pazovi rade i tokom leta, i to radnim danom od 5.30 do 16.30. Mališani iz Vojke idu u objekat u Novoj Pazovi, a iz Golubinaca u Staroj Pazovi. Što se radova tiče, u toku leta opremiće se sobe u vrtiću s novim nameštajem, a zahvaljujući fondaciji Novak Đoković opremiće se i urediti igrališta u dvorištima vrtića, i to u Drvarskoj ulici u Novoj Pazovi, zatim u atrijumu u Staroj Pazovi, gde će se postaviti mini tobogani sa mekanom podlogom, a u planu je i da se zajedničko dvorište sa školom za osnovno i srednje obrazovanje Antun Skala opremi sa interesantnim matematičkim i meteorološkim spravama. Konkurs dece za upis u vrtić u novu školsku 2016-2017. Godinu je završen i svi prijavljeni mališani su primljeni. Na listi čekanja su samo deca koja nisu još napunila godinu dana, ali će i oni u toku školske godine biti primljeni. Ovogodišnji Exit festival počeće sutra 7. jula na Petrovaradinskoj tvrđavi u Novom Sadu, a među najvećim zvezdama nastupiće Ellie Goulding i David Guetta. Bine festivala rezervisane su i za domaće i regionalne izvođače, među kojima su Bad Copy, Božo Vrećo i Disciplina Kičme. Kapije festivala otvaraju se popodne. Organizatori su najavili da ove godine očekuju porast poseta iz inostranstva na festivalu za 30%, kao posledicu nekoliko prestižnih nagrada koje je Exit osvojio tokom godine. Ovogodišnji Exit trajaće do 10. jula, nakon čega se žurke sele na plažu Jas u Budvi i na Sea Dance festival od 14. do 16. jula. Fudbaleri Jedinstva i Stare Pazove počeli su juče pripreme za novu sezonu u Novosadsko-sremskoj ligi. Treneru Milanu Vujasinu, koji započinje četvrtu sezonu na klupi Staropazovčana, javilo se više od 20 igrača, među kojima i Novajlije Matić, koji je stigao iz Vreoca, i Janković, koji je došao iz Srema iz Jakova, a veći broj mlađih igrača je na probi. Klub je napustio veliki broj igrača, tako da se najavljuje dolazak još nekoliko novih fudbalera, a pregovori su u toku. Jedinstvo će se do početka prvenstva pripremati u Staroj Pazovi, a prvu prijateljsku utakmicu će odigrati 16. jula u Staroj Pazovi sa omladincem iz Novih Banovaca.
Vreme će sutra biti pretežno sunčano i umereno toplo. Duvaće umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura 14, najviša dnevna 26 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.